Proizvodni pogon Sanina u Prnjavoru danas su posjetili načelnik opštine Darko Tomaš i predsjednik skupštine opštine Željko Simić. Tomaš kaže da je sa rukovodstvom preduzeća razgovarao o problemima sa kojima se susreću, kao i o mogućnostima prekvalifikacije određenog broja nezaposlenih u evidenciji Biroa za zapošljavanje, kako bi bili na raspolaganju ovom preduzeću. Ono što bi u narednom periodu svakako trebalo uraditi jeste da se opština Prnjavor i Zavod za zapošljavanje aktivno uključe kada govorimo o zapošljavanju ovih 80 ljudi, da nađemo načina da se prije svega trenutna ponuda radne snage na Zavodu za zapošljavanje prekvalifikuje u struke koje su ovdje potrebne, da to ne bude trošak ove ovdje firme, nego da ljudi ranije budu edukovani, a s druge strane da se vodi jedna prava evidencija, da ljudi sa zavoda dolaze ovdje da se zapošljavaju i da onda imamo informaciju i ko sutra ne želi da prihvati posao i slično, da zavod može da preduzme sve one svoje korake. Problem sa kojim se ne susreće samo ova firma jeste i korištenje bolovanja na nelegalan način, obzirom da imamo informaciju da doktori u lokalnom domu zdravlja olako daju bolovanja, dodao je Tomaš. Mi ćemo sa svoje strane svakako razgovarati sa ljudima, rukovodstvom doma zdravlja i naći načine da ovaj problem riješimo, također i sa rukovodstvom Fonda zdravstvenog osiguranja, jer svi znamo da je ovo generalno problem. Direktor i vlasnik preduzeća Sanino Radovan Pazurević kaže da će ovo preduzeće u narednom periodu povećati broj zaposlenih u pogonu u Prnjavoru za 80 ljudi i podsjetio da je nedavno već primilo 40 radnika. On smatra da bi već od sljedeće školske godine u Prnjavoru i drugim sredinama, gdje postoje ovakvi proizvodni kapaciteti, trebalo početi sa obukom djece nakon završene osmogodišnje škole. On je kao veliki problem u poslovanju naveo izostanak većeg broja radnika sa posla po raznim osnovama. Preko 10% naših radnika dnevno ne radi po raznim osnovama. Ako je nešto u tome dobro, je onda činjenica da je otprilike 45 radnica odsutno po osnovu trudničkog bolovanja i to je lijepo. Ali ostali su odsutni po raznim osnovama, što opterećuje proces proizvodnje i što firma nije u stanju niti da riješi, niti sama da iznese taj problem, jer ako vi imate svaku desetu kariku u lancu koja je odsutna, onda se postavlja pitanje organizacije, postavlja se pitanje funkcionalnosti, postavlja se pitanje dokle to možemo izdržati. Preduzeće Sanino prošle godine izvezlo je više od 1.650.000 pari obuće, od čega oko 160.000 pari kao gotov proizvod. Zahvaljujući tom izvozu, mi smo kao firma u Republiku Srpsku unijeli više od 19 miliona maraka nove vrijednosti, istakao je Pazurević.